Ministar Rasim Ljajić ocenio je povodom uvođenja vancarinskih barijera od strane Hrvatske prilikom uvoza poljoprivrednih proizvoda iz Srbije i drugih zemalja koje nisu članice Evropske unije da se radi o drastičnom kršenju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju od strane Hrvatske, te najavio da će Srbija zbog toga da se obrati Evropskoj komisiji i tražiti da se preispita odluka zvaničnog Zagreba. Ovde se očigledno radi o drastičnom kršenju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Srbije i Evropske unije od strane Hrvatske, i to u članu 36 stav 1 u kome se kaže da od dana stupanja sporazuma na snagu neće biti uvedene nove carine ili dažbine koje imaju isto dejstvo, niti će one koje se već primenjuju biti povećane, ukazao je Ljajić. Zbog toga, kako je najavio, već danas će se Srbija obratiti Evropskoj komisiji i tražiti da se preispita odluka Hrvatske kao članice Evropske unije. Ljajić, koji je i potpredsjednik vlade Srbije, je dodao da se, što se tiče reakcije Srbije na ovu odluku Hrvatske, neke od mera koje su vezane za pojačan fitosanitarni nadzor već sprovode. Rasim Ljajić je najavio da će biti kontaktirane i zemlje regiona, pre svega Makedonija i Bosna i Hercegovina, koje su također pogođene ovom hrvatskom merom u cilju zajedničkog nastupa pred Evropskom komisijom radi zaštite naših ekonomskih interesa. Odluka Hrvatske predstavlja i drastično kršenje pravila i principa Svetske trgovinske organizacije, koja govori o tome da ne sme biti diskriminacije između domaćih i uvezenih proizvoda u pogledu dažbina, podvukao je Ljajić. Mi ne želimo nikakav trgovinski sukob sa Hrvatskom jer on nije u interesu ni jedne ni druge zemlje. Najbolje bi bilo da ovo pitanje rešimo na bilateralnoj osnovi, ali ukoliko to ne bude bilo moguće, onda ostaje da problem internacionalizujemo i tražimo rešenje u okviru Evropske komisije, zaključio je ministar Ljajić.